Po prvi put ove godine aktiv nastavnika istorije Pirotskog okruga u saradnji sa Udruženjem istoričara Pirota i uz veliku zahvalnost Istorijskom arhivu u Pirotu organizuje jednu malu svečanost koja će postati, nadamo se, tradicionalna, gde ćemo nagraditi najbolje takmičare učenike srednjih škola na ovogodišnjem takmičenju koje je održano u Pirotu na okružnom i na opštinskom nivou, a takođe i učenike koji su predstavljali Pirotski okrug na državnom takmičenju koje je ove godine održano u Šapcu. Možemo se ponosno da kažemo da učenici pirotskih srednjih škola u kontinuitetu osvajaju jedno od prva tri mjesta na državnim takmičenjima. Istorijska škola, možemo da kažemo, Pirotskog okruga, zahvaljujući vrednim mojim kolegama, nastavnicima u pirotskim srednjim školama, svake godine sa učenicima beleži zapažene rezultate. Naša ideja je da u saradnji sa institucijama kao što je Istorijski arhiv u Pirotu promovišemo nastavu istorije i smatramo da je ovo najbolji način da sačuvamo i sam predmet, ali isto tako i nauku od revizionizma i onoga što se svaki dan, nažalost, dešava što se tiče nastave istorije. Velika zahvalnost i ekonomskoj školi koja je tradicionalni domaćin naših takmičenja i još jednom kažem velika zahvalnost deci koja svake godine izaberu nastavu istorije, odnosno istoriju kao predmet kojim će se takmičiti.